Od revnih vremena vaspitanje kod starih Slovena se realizovala putem pripreme dece za različite oblike delatnosti. Dečaki su učili da lovi, izrađaju oruđe za rad i druga devojčice da vode domaćinstva, brinu o deci. Tada je društvo nastupalo kao kolektivni vaspitač. Krajem 10. veka staroslovenski sistem vaspitanja je bio pod uticajem dveju kultura. Paganske kulture istočnih Slovena i hrišćanske kulture koje se rasprostirala sa prihvatanjem pravoslavlja i koje se zahtevala novi sistem obučavanja, približavanje knjigama. Sa prihvatanjem hrišćanstva je povezano širenje pismenosti i početak školstva u Staroj Rusiji. Prve škole su bile osnovane početkom 11. veka u Kijevu sa knezom Vladimirom Svatoslavovićem, u Novgorodu knezom Jaroslavom Mudrim. Obrazovanje koje je shvatano kao duhovna izgradnja je imala za cilj da se ovlada hrišćanskom dobročinstvom približavanje božanskoj istini. Pisma na brezove kore, koje su postale poznate od 11. veka, dokazuju da je pismenost u drevnoj Rusiji već prodrla u široke mase. Škole su se pravili najčešće u manastirima, u njima je predavalo sveštenstvo, obuka se sprovodila na maternom jeziku, u školama početnog nivoa, elementarnim, deca su učili čitanju, pisanju, pevanju i bogoslovije, dok u školama višeg nivoa, decu plemića su pripremali za državnički i crkovni posao. Učenici su dobijali znanje iz filozofije, retorike, gramatike, upoznavali su ih sa vizantijskim istorijskim delima, geografskim i prirodno-naučnim radovima i drugo. Važnu ulogu u razvoju pismenosti i obrazovanja je odigrala pojavljivanje u Rusiji štampanje knjiga sredinom 16. veka. Broj visokoobrazovnih ljudi nije se povećao samo u populaciji sveštenstva, već i kod građana. Visok stepen obrazovanosti kod drevnih Rusa u mnogome se postizao samoobrazovanjem, čitanjem knjiga, komunikacijom sa ljudima od znanja. Tokom druge polovine 17. veka pojačao se svetski karakter obrazovanja građana. Pojavila se moda da se zovu bogate porodice učitelji iz stranih zemalja, započete je stvaranje škola u zanatska udruženja, pored lokalnih organa vlasti. To su takozvani prikazi. 1687. u Zajkonospaskom manastiru je bila organizovana prva otadžbinska visokoobrazovna institucija, Helensko-grčka akademija, koja je od 1775. postala Slovenska-grčko-latinska akademija. Akademija je pripremala sveštenike za više duhovenstva i činovnike državne službe. Reforma Petra I. u prvoj trećini 18. veka je još više pokazala da su potrebe države velike u pogledu obrazovnih ljudi. Tradicija da se pozivaju stručnjaci iz zemalja Evrope, a također da se ruska omladina obrazovala u inostranstvu, nisu mogli da obezbedi rješenje ovog problema. Po prvi put je učinjen pokušaj da se stvore državni sistem obrazovanja, pojavila se svetska škola, bila je razrađena osnova svetskog obučavanja i vaspitanja. Početkom 18. veka pojavili su se državne škole različitih tipova koje su davali profesionalno i opšte obrazovanje. Te škole su se razlikovali praktičnim usmerenjem, ali istovremeno nisu imali usko profesionalni profil. Prva je bila otvorena 1701. godine u Moskvi, škola matematičke i navigacione nauke, koja je 1715. godine iz nje bila izdvojena u Sankt-Peterburgsku morsku akademiju. Potom su se pojavili škole različitog nivo, inženjerska i artiljerijska 1712. godine, realne škole uz fabrike, hiruški uz
krupne vojne bolnice. Prva je bila osnovna u Moskvi 1707. godine uz pešadijsku bolnicu. Razvoj rudarstva na Uralu je uticalo da se pojave rudarske škole, koje su bile osnova za stvaranje profesionalno-tehničkog obrazovanja u Rusiji. Krajem 1730. godina postali su škole u sve državne fabrike na Uralu. Oni su usklađivali, objedinjivali opšte obrazovnu pripremu sa proizvodnom obukom. U profesionalne škole primane su plemstva i ljudi različitih zvanja i činovnike. Naredbama 1714. godine je uvedena obavezna školska obaveza za decu plemića, činovnika i nižih administrativnih činovnika. Na inicijativu Petra I. su organizovane takozvane ciferne škole, vid osnovne početne obrazovne škole. U svakoj gubernije uz arhijerijske domove i manastiri su otvarane škole za obuku pismenosti, matematici, geometriji i drugim brojčanim mudrostima. Za decu, plemstva, državne službenike, dobrostojeće građane, uzrasta od 10 do 15 godina. Organizovane su bile i garnizonske škole za decu vojnika. Bila je urađena reforma duhovnog obrazovanja. Duhovnom odredbom 1721. godine je arhijerijima nalagano, bili su obaveze, da otvaraju osnovne i srednje pravoslavne škole za decu sveštenstva. Organizovane su bili privatne škole. Najpoznatije je gimnazije pastora Gluka u Moskvi 1703. godine, koja je pripremila državne službenike i koja je davala široko svetsko obrazovanje, nju je završalo oko 300 ljudi. 1721. godine je bila stvorena Peterburška akademija nauka, dok je kasnije organizovan Akademski univerzitet i Akademska gimnazija, koja se smatra za prvom u Rusiji državnom svetskom opšteobrazovnom školom. 1730. i 50. godine započeta sa obrazovanjem sistema škole za plemstvo. Pojavili su se zatvorene vojne obrazovne ustanove za plemstvo, su davali i svetsko obrazovanje. Važan događaj je otvaranje 1755. godine Moskovskog univerziteta, koji je osnovan prema projektu Lomonosova. Naredba je bila potpisana od strane imperatorke Elizavete Petrovne 25. januara na Tatjanin dan. Danas je studente to praznuju kao dan studenta. U 18. veku su bili postavljene osnove višeg obrazovanja u Rusiji. Organizovanje ženskog srednjeg obrazovanja započete je 1764. godine otvaranjem vaspitnog društva blagorodnih devojaka Smoljni institut. Prva temeljna reforma obrazovanja, prosvješćenja, je bila sprovedena početkom 19. veka najbližim okruženjem Aleksandra I. Kao rezultat toga bio je stvoren sistem obrazovanja koje je svoje uporište imao prema zapadnoevropskom obrascu. Ministarstvo narodne prosvete, osnovno 1802. godine, je razradilo plan organizacije jedinstvenog sistema obrazovanja, koje je imala 4 stepena. Škole uz parohiju, niži nivo, opštinska učilišta, međustepen, gimnazije srednji nivo i univerzitet viši nivo. Čitava zemlja je bila podeljena na školske okruge: Peterburški, Moskovski, Belorusko-Litvanski, Derbski, Kazanski i Harkovski, sa univerzitetom na njihovom čelu. Prema ustavu od 1804. je bila predviđena određena autonomija univerziteta i demokratske slobode. Izbor tajnim glasanjem rektora, pravo da se utvrđuju naučna zvanja, otvaraju katedre, stvaraju savete profesora,
Prijem studenta bez statusnog i društvu ograničenja, u društvu ograničenja, glavni zadatak univerziteta je bio da se pripreme mladići za početak rada i u različitim državnim službama. Univerziteti su imali prava da određuju sistem organizacije obrazovnih ustanova u svojim obrazovnim okruzima. Uz univerzitete su bili organizovane i vaspitne ustanove, takozvane blagorodne pansione. Univerzitetski ustav iz 1835. godine je ograničio autonomiju univerziteta, što je bilo uslovljeno promjenom državne politike usled delovanja revolucionarnih procesa u Evropi. Posebnu kategoriju privilegovanih ustanova su predstavljali liceji, državne zatvorene ustanove za plemstvo. Međutim, mnogi plemičke porodice su i dalje davali prednost domaćem obrazovanju. Prelomni trenutak u istoriji obrazovanja su bili reforme 60. godina. Prema statutu o početnim narodnim učilištima 1864. sve škole su postali opšte dostupni i za ostale građane van plemstva i činovnika, dok je cilj opšteg početnog obrazovanja bilo definisano kao utvrđivanje u narodu religioznih i etičkih pojmova i širenje neophodnih primarnih znanja. U Rusiji je predškolsko društveno vaspitanje zbog nacionalnih tradicija i porodičnog vaspitanja nije dovelo do njegovog širenja. Pre predškolske ustanove su bili malobrojne. Do 1882. godine je bilo 37 privatnih dečjih vrtića. Bliže 1896. godine oko 60 privatnih i nekoliko besplatnih. Krajem 19. veka jaslice vrtić za decu seljaka su počele da stvaraju ustanove u gubernijama, vaspitna i pedagoška društva. Kontrareforme 1870. godine došlo do obnavljanja razdvajanja prema slojevima društva u školama i usko usmerenih klasičnih gimnazija. Realne gimnazije su bile zamenjivane realnim učilištima, najviši nivo početnog obrazovanja su davale šestogodišnje gradsko učilište, a također uzorna ministarska jednorazredna i dvorazredna seoska učilišta. 1872. godine su bile otvorene ženske kursove profesora Gerije. Potom u Kazanju, 1878. kijevski i peterburški viši ženski kursove, koji su bili prvi ženski univerzitet u Rusiji. Na univerzitetima je 1884. godine autonomija ponovo bila ukinuta. Po prvi put je rektor imenovan bio od strane ministra. Završiti univerzitet je bilo moguće i ne odslušavše neobavezne u zagradu kurseve poput istorije Rusije, ruskog jezika i literature. Krajem 19. veka u Rusiji je bilo 85.000 stručnjaka sa visokim obrazovanjem, radi poređenja u 60. godina je bilo 20.000. Može se tvrditi da je krajem 19. veka u Rusiji bio formiran novi socijalni sloj, inteligencija. Vanredno školovanje do 1917. godine na zvaničnom nivou je bilo moguće samo u vidu eksternuma. Krajem 19. veka bili su stvoreni prvi metodički centri u sferi samoobrazovanja, komisije za organizovano domaće čitanje pri Udruženju za širenje tehničkih znanja u Moskvi i Centar za pomoć samoobrazovanju 1894. godine prije Komitetu pedagoškog muzeja vojnih školskih ustanova u Sankt Peterburgu. U sistem vanškolskog obrazovanja su spadale nedeljne i večernje škole, kurseve za odrasle, narodne univerzitete, narodne biblioteke i čitaonice, narodne domove, narodno pozorišta, provodili su se i narodne čitanje i lekcije. Proces industrializacije Rusije krajem 19. veka, početak 20. veka su pokazali da
postoji zaostajanje masovne škole od potrebe društva, prisutnost principa obrazovanja prema slojevama društva, nizak nivo pismenosti žene i drugo, i jedna visoko obrazovna institucija i, znači, išla na 3,4 miliona ljudi. Posle oktobarske revolucije 1917. godine, u narodnom prosvećenju su počeli da se realizuju promene čije potrebe je bilo otkriveno u ranjem periodu. Uvođenje svetske jedinstvene škole, zajedničko obučavanje, jednako pravo na obrazovanje i drugo. Jedan od prioritetnih pravaca obrazovne politike je bila borba za sveopšte pismenost. Za organizovanje likvidacije nepismenosti 1917. godine je bilo organizovano vanškolsko odeljenje kojom je rukovodila Krupska. 1928. godine broj visoko obrazovne institucije u poređenju sa 1913. godinom je porastao za 10%, broj studenta za 43%. Broj sedmogodišnje škole je bio povećen 5,3 puta. U periodu od 1923. do 1928. broj osnovne škole se povećao sa 60.000 na 80.000. Međutim, nivo opšte obrazovne pripreme je ostao nizak. Finansiranje za obrazovanje nije premašivalo 4 rublje za godinu dana po glavi stanovnika. Samo 10% učitelja je imala završno ili nepotpuno visoko obrazovanje. Na granici 20. i 30. godina masovna sovjetska škola je bila orijentisana na obuku za rad i učešće đaka u društveno korisnom radu. Došlo je do razvoja obrazovnih ustanova sa proizvodnim usmerenjem: škola, pogon fabrike, škola, kolhoz, zadruga. Međutim, takva praksa je dovela do destabilizacije obrazovnog sistema i smanjenja nivo znanja koje su učenici dobili u srednjom obrazovnim školama. Stoga, obrazovna kontrareforma 30. godina je ponovo ustanovila školu učenja, u mnogomu iskoristila iskustvo dorevolucionarnih obrazovnih ustanova, dopunjivši ih sa novim ideološkim sadržajem. Od 1930-31. školske godine je bilo uvođeno sveopšte obavezno početno obučavanje dece 8-10 godine u obimu 4 razreda, a u gradovima i radničkim naseljima sveopšte sedmogodišnje obrazovanje. Bliže kraju 1932. godine skoro 98% dece uzrasta od 8 do 11 godine je bilo obuhvaćeno obukom. Od 1934. godine su bili definisane 3 grupe obrazovnih škola: početna, nepotpuna srednja i srednja. Broj obrazovnih institucija je 6 puta porastao u periodu od 1928. do 1938. godine, dok je broj đaka se povećao 2,5 puta. Bliže 1941. godine je bio rešen zadatak o organizaciji početne sveopšte obuke. Što se tiče viših škola, nastanak sovjetske više škole je započet dekretom u 1918. godine. On je otvorio put u visoko obrazovanje institucije za radnike i seljake. Međutim, veliki broj mladih ljudi nisu posjedovali osnovna bazična znanja, stoga za pripremu za studiranje u visoko obrazovnom instituciji su stvarne radnički fakulteti i radnički univerziteti. Studenti su bili upućivani na studije preporukama od strane partijskih i komsomolskih omladinskih organizacija. 20. godina oni koji su završava radničke fakultete su učinili 50% od broja studenta koji su upisivali visoko obrazovno institucije. Za razliku od zapadnog obrazovanja, tradicionalno usmerenog na razvoj univerziteta, ruska visoko obrazovna škola je krenula putem znatno povećanje broja visoko obrazovnih institucija u oblasti tehnike,
što je bilo uslovljeno neophodnošću forsiranja pripreme inženjersko-tehničkih kadrova za narodnu privredu. Bliže 1927. godinu u Ruskoj federaciji je bilo 90 visokoobrazovnih institucija, a 1932. godine već bilo 832 visokoobrazovne institucije. Međutim, mnogi od njih su se razlikovali usko privrednom usmerenošću, dok broj studenata nije bio veći od 100. Stisnute rokove za obuku, nastavničko-brigadne metode obuke nisu obezbeđivali kvalitetnu pripremu stručnjaka. Stoga je u periodu 1932-1933. godina došlo do povratka na tradicionalne metode obuke, proširenje specijalnosti. I 1934. godine su bile ustanovljene naučne titule magistara i doktora nauka, a takođe naučno zvanje asistenta, docenta i profesora. Za one koji su želeli da se obrazuju bez odvajanja od procesa proizvodnje, široko su se primenjivali večernji i vanredni oblici obrazovanja. Od 1919. godine su bili stvarani večernji tehnički škole i učilišta. Odeljenje uz visoko obrazovne ustanove i uz tehničke više škole od 1930. godine visoko obrazovne ustanove. 1936. godine je došlo do definisanja dva tipa večernjih škola obrazovanja za 3 godine, to je nepotpuna srednja škola za odrasle na bazi početne škole i potpuno srednja škola za odrasle na bazi sedmogodišnje škole. 1940-41. Školske godine u SSR je bilo 18 vanrednih instituta, dok je 383 visokoobrazovne ustanove posjedovala vanredno studiranje. Bliže sredini 1930. godine došlo je do stvaranja mreže vanškolskih ustanova za kreativni rad sa decom i omladinom. Pionirski školski domovi, dvorci, stanice za mlade prirodnjake, mlade tehničare i mlade turiste, deči omladinski sportske škole itd. Za vreme velikog otažbinskog rata, samo tokom 1941-1942. godine je bilo uništeno 20.000 školskih zgrada i na trećinu je bio smanjen broj srednjih škola. Međutim, sistem obrazovanja je i dalje nastavljao da se razvija. 1943. godine je bilo doneto rešenje da se obučavanje dece započinje sa uzrastom od 7 godina. 1944. godine je uveden sistem za ocenjivanje uspeha i ponašanje učenika po skali od 1 do 5. Organizovane završne ispite za početne sedmogodišnje i srednje škole, o nagrađivanju zlatnim i srebrnim medaljama i drugo. 1943. godine u opšte obrazovne škole se uvodio odvojeno obučavanje, školska uniforma, đačka karta, stroga pravila ponašanju škole. Iste godine je bila stvorena Akademija pedagoških nauka Ruske federacije. U periodu od 1930. do 1950. godine visokoobrazovne ustanove su uspeli da pripreme drugi talas inteligencije, pre svega tehničke, koje je u mnogome obezbedila da se u periodu 1950-1960. godine dostigni nivo u raketnim i kosmičkim oblastima. U periodu od 1940-1958. za ubrzanu obuku radničkih kadrova postoji je sistem radničkih rezervi, koji su činili zanatska i železnička učilišta i škole za fabričko-zavodsku obuku. 1958. godine je bio donet zakon o učvršćivanju veze škole sa životom i o daljem razvoju sistema narodnog obrazovanja u SSR. Uvodio se obavezni osmogodišnji sistem osnovnog obrazovanja. Rok za obuku u srednje škole se povećao sa 10 do 11 godina,
na račun uvođenja profesionalne obuke. To deca onda 10. i 11. razreda išli su dva puta nedeljno na profesionalnu obuku u neku fabriku, zavod i neke druge ustanove. U periodu od 1960. do 1970. godine su bili učinjeni pokušaj usavršavanja osnovne početne škole. Period obuke mladih učenika se skratio sa 4 na 3 godine. 1981. godine je bio započet eksperiment za organizaciju osnovnog početnog obrazovanja sa decom od 6 godina. 1988. godine ponovo je bilo obraćena pažnja na istraživanje psihološko-pedagoškim osnovama četvorogodišnjeg početnog obrazovanja. U osnovi razrede školskih planova bili su postavljene tri oblasti znanja – maternji jezik, matematika, čovek, priroda i društvo. Na taj način u Ruskoj federaciji dosta duga su postojala dva tipa osnovne škole – trogodišnja sa početkom učenja od 7 godina i četvorogodišnja sa početkom učenja od 6 godina. U periodu 1970. godine je došlo do prelaza na sveopšte srednje obrazovanje. 1975. godine 86% omladine je imala završeno srednje obrazovanje. Više od 96% onih koji su završili osmogodišnje škole su nastavili obrazovanje u školama koje su davali srednje obrazovanje. 1980. godine su bila osnivana dva tipa dnevnih PTU, to su profesionalno-tehničke škole, srednje 3-4 godine obuke i učilišta za masovne profesije 1-2 godine. To malo nešto za istoriju, a za današnju Rusiju, Rusku federaciju, uglavnom postoji sledeći nivo obrazovanja. To je predškolsko obrazovanje, opšte obrazovanje u koje spada početno, osnovno srednje, potpuno srednje, dodatno i profesionalno obrazovanje, početno, srednje, više i dodatno. Po logici sad treba da malo pričamo o predškolskoj obrazovnoj ustanovi, o obrazovanju, predškolskom obrazovanju. Tek od 2013. godine predškolsko obrazovanje predstavlja deo opšteg obrazovanja. Predškolsko obrazovanje je predviđeno za decu do 7 godina starosti. Državni sistem dečjih predškolskih ustanova Ruske federacije podrazumeva 4 tipa takvih ustanova. Jaslice, jaslice vrtić, dečji vrtić, dečji vrtić, kompleks, škola, dečji vrtić. Funkcionišu dečji vrtići gde se primenjuju jedan ili nekoliko prioritetnih programa za razvoj dece. Praćenje i razvoj fizičkog zdravlja, kombinovane tipa centar za razvoj, a takođe specijalne korektivne predškolske ustanove za decu sa narušenim zdravstvenim stanjem. Postoje privatne ustanove koje radi po originalnim metodama i autorskim programima. Realizuje se sada eksperiment organizacije vaspitanja na osnovu kratkovremenog boravka dece u dečjem vrtiću. Pa podela, ja mislim, kao i ovde, znači jaslice i deca, jaslice to su deca od 1,5 do 2 godine, posle prva mlađa grupa, druga i tako dalje do 7 godine. Što je interesantno, u Rusiji deca nisu obavezna da pohađaju predškolsku pripremu za školu. Znači, oni mogu da se pripremu i kod kući, odnosno sa roditeljima ili u nekim centrima, ali da bi se upisali u školu, deca treba da posjedu neke znanje, znači određena znanje. I sad neću čitam cijeli spisak, eto, uzmem samo nekoliko njih iz spiska navike i umjeća koje treba da posjeduje dete pri polasku u školu. Eto, recimo, da ume da pročita, može po slogovima, mali ili jednostavan tekst od nekoliko rečenica, da ume da napiše slovima ili prepiše jednostavnu frazu, na primjer, Kolja je jeo supu ili nešto tako u tom smislu, da ume da broje po redu i u obrnutom redosledu do 20,
da ume da sabira i oduzima brojevi i u granicama prve desetice, da ume da uopštava prema znacima, da može da isključi suvišno iz reda navedenih predmeta, da nalazi sličnosti i razlike, da ume da sastavlja priče po slikama ili reda slika. I zapamtite 5-7 reći od 10 jednostavnih nazivnih reći i tako dalje. Znači, što tiče vrtića. Što tiče opšte obrazovne školskog obrazovanja, znači, tu se deli isto početno opšte obrazovanje, koje traje 4 godine, znači od 1. do 4. razreda osnovno, traje 5 godina, od 5. do 9. razreda. Poslije 9. razreda učenik ima pravo da nastavi obrazovanje u izabranoj srednjoj specijalnoj školi. I potpuno školsko obrazovanje podrazumeva dalje dvogodišnje obučavanje, znači do 11. razreda u starim razredima, znači čija osnovna namjena je priprema budućeg đaka za odlazak u visoko obrazovnu ustanovu. Karakteristična osobina savremenog obrazovanja je varijativnost obrazovnih institucija i širenje mreže različitih diversifikacionih ustanova škola sa detaljnijim izučavanjem posebnih disciplina. Postoju škole liceji. Liceji su jedan od vidova srednjih škola. Profesionalno orijentisana škola sa detaljnim izučavanjem predmeta sa orijentacijom na buduću profesiju. U državnoj liceji učenik može da se upiše posle 7. i 8. razreda osnovne škole. Liceji ima pre svega tehnički profil. Svaki od liceja potpisuje ugovor sa visokoobrazovnim ustanovom sa čijem nastavak studija priprema učenike. Bitna razlika između liceja i gimnazije se sastoji u načinu obuke. U liceju praksa ima prioritetnu važnost. Učenik koji završi liceje izlazi ne samo teoretski pripremljen, već ima i konkretnu specijalnost. Predavanje u liceju često drže predavači sa visokoobrazovne institucije sa kojom je potpisan ugovor. Učenici liceje po završetku imaju privilegovan položaj kod upisa na svoju visokoobrazovnu ustanovu u odnosu na učenike koji su završili drugu obrazovnu ustanovu. U nekim licejima po završetku liceja učenici se odmah upisuju na drugu godinu visokoobrazovnu ustanovu sa kojom imaju ugovor. To je što tiče liceje. Gimnazije. Gimnazije i gimnazijski razredi u opšte obrazovnim školama pre svega su društvenog smjera. Međutim, postoje gimnazije sa matematičkim, biološkim usmjerenjem, odnose sa detaljnim obučavanjem odgovarajućih predmeta. U gimnazije može da se upiše svako nadarene dete koje je završilo osnovnu početnu školu. Gimnazije pre svega daje jako produbljene teoretska znanje i priprema učenike za upis na visokoobrazovnu ustanovu. Što tiče još nekih drugih oblika organizacije nastave i škole, sad bi kao primjer htjela da pokažem organizacije raspusta škole. Znači, postoje dva oblika organizacije nastave. Eto, recimo, u jedne škole, ukoliko je u škole se odvije nastava po četvrtima, tada se za učenike organizuju raspuste. Raspuste 9 dana, to je jesenski, 2 nedelje za novu godinu, 7 dana za proljeće i 3 punih letnjih meseca. Znači, deca pohađaju nam do kraja maja, u junu već završavaju nastavu. Ali u Rusiji postoje također sad nešto novo i modulni sistem nastave u 3 semestra.
Najveći plus obučavanju tri semestra je sa ravnomernim raspoređivanjem opterećenja po predmetima. Prema istraživanjima naučnika, radna sposobnost učenika se uglavnom smanjuje posle 5 nedelja nastava. Tako da svaki od tri semestra se deli na dva dela, između kojih se predviđene radne odmore raspusti. Drugim rečima, tako, 5 nedelja učimo 5 nedelja i 1 nedelja za odmor. Na taj način, među atestacija, ocena za tri semestar se dobije krajem novembra, februara i maja. Za vreme radnih raspusta, takozvanih radnih raspusta, učenik može da dođe u školu i dobije konsultacije po predmetima koje su za usvajanje teže i te isto tako da očisti nepoložene predmete, te koje su mu ostali. Znači, eto sad novi neki sistem. Što tiče ispita, postoje u Rusiji ispiti, državni ispiti, znači učenice devetih razreda škole u obliku testova i rezultate testova su osnova za upis u tehnički i profesionalna tehnička učilišta. I postoji jedinstveni državni ispit, to je atestacija koju podvrgava učenice 11. razreda. Njihovi rezultati se dostavljaju prilikom upisa u višeobrazne ustanove. Ali za dopust na taj test, znači na taj ispit, još u decembru se sprovodi pisanje završnog rada iz književnosti i to se ocenjuje kao položio i nije položio. Znači još preduslov ima. Obavezni predmeti koje se polažu na državnoj atestaciji u 9. i 10. razredu su matematika i ruski jezik, dok drugi dve, znači još i dve discipline, učenici biraju samostalno. Pre svega to su predmete čiji su rezultate neophode za upis u izabranu visokoobrazovnu ustanovu. Eto, od ove godine, 2017. godine, uvodi se ispit, u stvari testiranje za decu četvrtog razreda, ali to više lokalnog karaktera i rezultate tog testiranja više kao informacije za nastavnike ko poslije priuzimaju to decu sebi za dalje nastavu. Tako i uz tog naravno deca pripremaju se za takav oblik ocenjivanja znanja. Pa naravno postoje određene zahteve za normative za školu, recimo kod nas škola ne smije da počinje ranije od 8 sati, te pauze između časova najmanje 10 minuta, velika pauza 30 minuta, može dva puta po 20 minuta, znači manje od toga ne može. Naravno postoji, ja sad ne znam kako u Srbiji, za prvi razred postoji isto, znači recimo septembar, oktobar, čas traje 35 minuta, i polako to rasti, znači tek krajem godine dete već ima 45 minuta i isto mi nemamo ocenjivanje u prvom razredu deteta. Što bi bilo bi još interesantno, ja mislim, eto, sad ima taj neki normativ za obim domaćih zadataka, recimo za sve predmete treba da budu takav kako bi potrošeno vreme na njegovo sprovođenje ne premašivalo u astronomskim satima, u drugom, trećim razredima sat i po, u četvrtom, petom razredima 2 sata, u šestom, osmom razredima 2,5 sati, u devetom, desetom razredima 3,5 sati za domaći zadatak. Naravno, postoje normative za težinu kompleta udžbenika i sredstva za pisanje što nose sa sobom dete u školu. Za učenike prvog, drugog razreda to kilogram, jedan kilogram i po, treći, četvrti razred 2 kilograma,
5. i 6. razred 2,5 kg, 7. i 8. 3,5 i stari razrede 4 kg. Pa, naravno, preporučuje se recimo za, sa ciljem sprečavanja, narušavanja, držanje kod učenika, preporučuje se za osnovne razrede, znači za početne razrede, da imaju dva kompleta udžbenika, jedan za korišćenje na časovima u opšte obrazovnim organizacijama, drugi za izradu domaćih zadataka. Što se tiče neke tendencije razvoja, pa sad šta je nam rekla ministarka obrazovanja Vasiljeva, u delu opšteg obrazovanja nastavlja se aktivni rad koji je usmjeren na likvidaciju nastave u dve smene. Znači, povećava se količina novih mesta u školama. Posebno se izdvaja uloga pedagoga i neophodnost povratku u škole logopeda. Na današnji dan u školi, znači u Rusiji, u prvom razredu dolaze 58% dece koji imaju problem sa govorom. Taj problem se rešava na regionalnom za sad nivou, direktor ima pravo da donese odluku o zapošljavanju logopeda. Što se tiče dopunskog obrazovanja dece, na današnji dan 7 od 10 dece u Rusiji ili 69% ga koristi. U regionama se organizuju deči tehnoparkovi, eto, u 2016. godine je to bilo otvoreno 17, toko i ove godine treba da bude otvoreno. Uopšte, tehnoparkovi je to u stvari kompleks, veliki kompleks, da kažem, mesta gde se deca i đaci i studenti mogu upoznati sa najnovim dostignućima iz oblasti nauke i tehnike. E sad, ja imam tu tabelu sa predmetima koje deca ima u školama. Sad, ako vam bude interesantno, posle možete doći da vidite. Jedino što recimo mogu da kažem, to mi je, mislim, aktualno, u prvom razredu postoji krasnopis, predmet, pa recimo u 7. razredu ide podel matematike na algebru i geometriju, pa sad su uveden predmet astronomije i ima dosta, recimo fizička kultura nije dva puta kako ovde, a tri puta nedeljno i to je obavezno i tako dalje. Dođite i vidite posle šta tu ima za vas. Što tiče profesionalnog obrazovanja? Profesionalno obrazovanje deli se na početno profesionalno obrazovanje, srednje profesionalno obrazovanje i više profesionalno obrazovanje. Početno profesionalno obrazovanje, oblast početnog, znači, je jedan od osnovnih izvora za pripremu kvalifikovanih kadrova, preobučavanje slobodnog stanovništva i njegove prekvalifikacije. Početno profesionalno obrazovanje vrši funkcije socijalne podrške najnezaštićenih slojeva omladine. Početno profesionalno obrazovanje priprema stručnjaki zanatskih profesija, bravare, varioce, livce i drugo. U celini period dobijanja početnog profesionalnog obrazovanja je direktno povezan sa nivom znanja. Oni koji se upisuju po završetku 9. razreda se spremaju za specijalnosti tokom 2-3 godine. Učenik koje se upisuje posle 11. razreda priprema se tokom 1 godine. Što tiče srednjeg profesionalnog obrazovanja, ona sprema stručnjake srednje karike, računovođe, babice, elektroničare, programere, inženjere, nekih od uskih profesija. Specijalne profesionalne škole se deli na tehnikume i koleđe. U specijalne profesionalne škole može se upisivati posle 9. razreda, a u koleđ posle 11. razreda, recimo medicinski koleđ. U obrazovnim ustanovima se realizuju priprema studenta za specijalnosti koje posjeduju tokom 2-3 godine, poneki put 4 godine. Profesije koje imaju veze sa ekonomskim pravcem usvajaju se za 2-3 godine, medicinske specijalnosti mogu dobiti za 4-5 godina.
profesijama tehničkog profila se obučavaju u proseku 3-4 godine. Po formi obučavanja postoje dnevna obuka i vanredna. Razlika u tome da je kad dnevna se može dobiti diploma za 2 godine posle 11. razreda ili za 3 godine posle 9. razreda. A kad vanredna, to je povećao se na 1 godinu. Znači, vanredno dobiješ nije za 2 godine, recimo za 3 godine. To se tiče srednjeg profesionalnog obrazovanja. Što se tiče visoko profesionalnog obrazovanja, prema podacima Državnog statističkog zavoda Rusije, u 1990. i 1991. godine, znači pre raspada Sovjetskog saveza, školske godine, znači funkcionisala je 514 visoko obrazovne institucije, među njima nije bilo ni jednog privatnog. U njima se obučavalo više od 2.824.000 studenata, što je bilo 190 studenata na 10.000 stanovnika. 90. godina broj visokoobrazovnih ustanova i njihovih filijala je porasla više puta. U tom periodu došlo je do porasta privatnih visokoobrazovnih ustanova i do razvoja usluga naplaćivanja za obrazovanje u državnim ustanovama, a također do burnog razvoja mreže njihovih filijala. Kao rezultat preveliko razvoja došlo je do toga da ukupan broj visokoobrazovnih ustanova i filijala premašuje veličinu sovjetskih sistema visokog obrazovanja u granicama Ruske federacije više od 4 puta. Pri tome ukupan broj stanovništva se nije povećao. 2014. godine na osnovi provere od strane Rospotrebnadzora oko 100 visokoobrazovnih ustanova i filijala je bili isključeni iz registra licenzija, dok je u 66 visokoobrazovnih ustanova bio zabranjen upis. Još jedna od posljedica značajnog porasta obrazovnih mreža i količine realizovanih obrazovnih programa je bilo razvodnjavanje pripreme po usmerenju u mnogim privredno orijentisanim visokoobrazovnim ustanovama. Tako da u poljoprivrednim, recimo i transportnim visokoobrazovnim ustanovama, više od polovine upisa se vršilo na privredno neorijentisano obrazovanje, ekonomije, menedžment, pravo. Pri tome da slični programi su realizuju u klasičnim univerzitetima koji se nalazi u blizini. Pozicije Ministarstva obrazovanja i nauke Ruske federacije se sastoje u tome da privredno orijentisane visokoobrazovne ustanove treba da pripremaju samo stručnjaki iz te oblasti, recimo za transport, za sport, kulturu, očuvanje zdravlja. Obuka van specijalnosti u takvim ustanovama treba da bude prekinuta. Očuvana je velika dostupnost besplatne obuci visokom obrazovanju. Tokom posljednjih godina ona se održava na nivo 56% od opšteg broja onih koje završavaju. U okvirima nacionalnog programa obrazovanja bio je realizovan mehanizam izdvajanja lidera koje obezbeđuju kooperacije sa organizacijom RAN, znači Ruska akademija nauka, naučno-tehnički razvoj, koje prednjači i nastoje da postane konkurentno sposoban igrač na svjetskom tržištu naučno-obrazovnih usluga. Prema stanju za 2015. godinu, mreža vodećih univerziteta Rusije se sastoji u 41 visokoobrazovne ustanove. Od tog broja je 10 federalnih univerziteta, 29 nacionalnih naučno-istraživačkih univerziteta i nacionalna gordost, Moskovski i Sankt-Peterburski univerziteti. Ukupna sredstva federalnog budžeta usmerena na razvoj vodećih ruskih univerziteta u periodu 2007. i 2015. godine je 110 milijarde rubalja.
U periodu 2014-16. godine vodeći univerziteti ulazi u etapu, fazu realizacije razvoja programa na račun nebudžetnih sredstava. U celini državna podrška razvoju programa vodećih univerziteta je omogućila da dođe do povećanja broja zaposlenih predavača i stručnjaka iz inostranstva koje radi u vodećim visokoobrazovnim ustanovama, do razvoja akademske mobilnosti naučno-pedagoških radnika i doktoranata, do povećanja opšteg broja sredstava dobijenih za provođenje naučno-istraživačkih i eksperimentalno-konstruktorskih poslova i povećanje broja publikacije u vodećim međunarodnim časopisima i broje citiranosti radova. Konkursna stimulacija za upis u visokoobrazovne ustanove je došla dosta visoka. U prosjeku po zemlji u 2016. godine prema konkursu 7,8 budućih studenata na jedno mesto. Vodeći univerziteti čini svega 7,4% od svih državnih visokoobrazovnih ustanova, ali u njima studira 17% studenata i radi 23,6% predavača. Procenat onih koji se obučavaju po programu magistraturi i u federalnim univerzitetama je porastao više od 2 puta. 2010. godine to je bilo 4%, a 14. godine već bilo već 8,5%. Univerziteti su postali centre za naučni rad u regionima. Za posljednje 2 godine zapaženo je povećanje broja istraživača u visokoobrazovnim ustanovama. Od 2005. do 2014. godine obim naučnih radova u visokoobrazovnim ustanovama se povećao 6 puta. Prema stanju na februar 2016. godine udeo naučnih radova ruskih istraživača ukupne količine radova u svetskom naučnim časopisima indeksiranih preko Web of Science za 2015. godinu je bio 2,29%, to je 32.818 publikacije. 32.818 publikacije. Od 2015. godine je uveden sistem objektivnog ocenjivanja zapošljavanja svršenih studenata visokoobrazovne ustanove. Tada je bio urađen monitoring zapošljavanja studenata koji su završili studije u 2013. godine. Rezultati su pokazali da su na tržištu rada najviše traženi i bolje plaćena inženjerske profesije. U skladu sa monitoringom, najveći procenat zapošljavanja od 80 do 90% je kod svršenih studenta koji su završili inženjerski i medicinski studije. Od broja vodećih specijalnosti i usmerenja prema navedenom pokazatelju, to su atomska energetika i tehnologije, sestrinski i bolničarski profil, farmacija, elektro i toplotna energetika, hemijske tehnologije. Najteže se zapošljavaju svršeni studenti sa pravnim i ekonomskim obrazovanjem, skoro 40% pravnika i oko 20% onih koji su prošli obuku iz ekonomije i menadžmenta ne mogu da se zaposle na tržištu rada prve godine po završetku studije. Prema rezultatima upisne kampanje 2016. godine, može se zapaziti znatno povećanje obima priprema za inženjere, medicinske i prirodno-naučne discipline. Naprimjer, za hemiju, biologiju, informacijonu bezbednost, atomsku energetiku, konstruisanje aviona i brodova za 20%, po nanotehnologijama za 18% i u celini strukturi upisa za ovu godinu skoro 50% upisanih, to su budući inženjeri, 9% budući pedagozi, 8,5% budući medicinski radnici. A što se tiče nivo visokog obrazovanja i kod nas, znači postoje prvi nivo
to su bakalavri, drugi specijalisti, magistri i ima i doktorske studije. A po organizacije, po ustanova, u Rusiji postoje tri oblika obrazovanih institucija, to univerzitet, akademija i institut. Univerzitet realizuje obrazovne programe visokog obrazovanja svih nivou po širokom spektru specijalnosti. On treba da izvršava fundamentalna i primjenjiva naučne istraživanje u širokom spektru nauka. Akademija realizuju obrazovne programe svih nivoa iz određene oblasti naučne delatnosti u okvirima kojih akademije realizuju svoju delatnost. I institute rade po obrazovnom programu visokog obrazovanja za obrazovanje bakalaura, specijalista i magistra doktorskih studija, a doktorskih studija nisu u obavezi. U određenoj oblasti profesionalne delatnosti široki spektar naučnih istraživanja za institute nije obavezan. Govoreći o budućem sistemu visokog obrazovanja, danas potrebno je govoriti o paradigmi. Njegove su osnove trendove sad u Rusiji na najbližih 10 godina, mogu se obeležiti na sljedeći način. Prvo, masovna obnova ljudi koja radi u visokom obrazovanju. Svaki kod univerziteta koji želi da pretenduje na ulazak na međunarodni rejting stoje pred izazovom da je potrebna da na međunarodnom akademskom tržištu angažuje stotine profesora, istraživača i administratora. Prema ocenama eksperata, univerzitet sa 10.000 studenata ne može čak ni započeti rad bez angažovanja najmanje 100 profesora koji radi na svetskom nivou. To zahteva znatno ulaganje i duboke unutrašnje reforme. Novi ljudi neće željeti da radi u starim institucionalnim sredinama. Pojačavanje praktične usmjerenosti obrazovanja, uvođenje u obrazovanje programe praktičnih predmeta, angažovanje predavača praktičara. Kod obrazovnih ustanova koje se najbrže adaptiraju pod nove zahtjeve od strane zakonodavca i poslodavca, treba izdvojiti institut međunarodnih ekonomskih veza, kao primjer. Osim predavanja za studente po programu, oni mogu da posjećuju master radionice koje drže specijalne pozvane eksperti. Među predavačima se mogu vidjeti predstavnici nauke, kulture iz bankovske sfere i drugih pravaca iz biznisa. U osnovi programa za obuku se nalazi aktualne zahtjeve od strane poslodavca. Master radionice i predavanje držu i poznate biznismene, menedžere, rukovodioce krupnih preduzeća i političare. Drugo, promjena tehnologije obuke u skladu sa savremenim, tehničkim i socijalno-društvenim dostignućima. Pretrpit će znatne promjene modele držanje, predavanje, lekcije i vežbe. Aktivno će se koristiti online kursevi koje su urađene od strane najboljih univerziteta. Univerzitete će preći na aktivni metod učenja. Nove tehnologije ne mogu biti nametnuti iz polja. Njih će doneti nove profesionalci koji će doći u naše visokoobrazovne ustanove. I treće, obnavljanje univerzitetske infrastrukture. Znači, isto u Rusiji planira se stvaranje nekoliko vodećih kampusa koje će biti centre za privlačenje najboljih studenta i profesora iz celog sveta. U toku posljednjih 30 godina od strane eksperata se fiksira kriza industrijskih organizovanih društava i ekonomiju, koje se ispoljava i u raširenom spisku teritorijalnih, tehnoloških i društvenih problema. Stoga je potrebno da se pojavljaju univerziteti novog tipa, takozvani problemski orijentisani ili inovacioni univerziteti,
za osposobljavanje ljudi u tim i timova koji su sposobne da projektuju nove oblike delatnosti i obezbedi transformaciju već postojećih korporacija, privrednih grana i teritoriju u skladu sa izazovima vremena. Potražnje takvih profesionalnih interesa raste u čitavom svetu uslijed pojave globalne konkurencije, pojava novih tehnologija i geopolitičke neodređenosti, lokalne ratne konflikte, financijske i ekonomske krize. Rusija ima sve osnove kako bi se uključila u svjetsko liderstvo za osposobljavanje takvih ljudi, koje će biti sposobne da misli van granica opšte prihvaćenih predstava, da rešavaju nerešene zadatke, da praktično deluju, preuzimaju na sebe odgovornost za projekat i ekipu u situaciji kada postoje neodređenost. A što se tiče odnosa, sad bi time možda i završila, da, htjela samo da kažem da u našo drugo visoko obrazovanje u Rusiji platno. Znači, vi kad završavate fakultet, ako hoćete dobiti još sljedeću specijalizaciju, znači drugi fakultet, plaća se. Što tiče odnosa, samo da podsjetim da od 2015. godine stupio na snagu sporazum između vlade Ruske federacije i vlade Republike Srbije u uzajamnom priznavanju ekvivalentnosti dokumenta, obrazovanju i naučnim stepenima. Znači to i također Ministarstvo obrazovanja i nauke Rusije i Rosatrudničstva svake godine objavljaju konkurse za prijem državljana Republike Srbije i sunarodnike Rusije koji stalno žive u Srbiji na školovanju o trošku federalnog budžeta obrazovnim institucijama za visoko obrazovanje Ruske federacije. Ko hoće, poslije može da dođe, uzme tu informaciju, doduše sad već to završeno. Obično to počinje krajem januara i završava sa sredinom januara, mislim može da se uputi komplet dokumentacije, da se konkuriše znači, na studiju u Rusiji. Prošle godine bila 85 mjesta, ove godine 100, otprilike konkurs negde malo više 2,5-6 na jedno mjesto sad ove godine. Danas sam zvala Ruski dom, pa da vidim kakva statistika. Eto, to je to, izvolite. Hvala na pažnji. Izvolite, pitanje možda imate. Da, izvolite.